Došao je i taj veličanstven dan koji zaslužuje ovako svečano ruho. Em je petak, em je tema njezino veličanstvo kava. Jer kako je govorila naša teta Seka, kava je najveća čast. Kava je tolika čast da joj Bach posvetio jednu svoju kantatu od Milja zvanu Coffee Cantata, imena Schweigstille pludet nicht, prevedeno Šuti ne brbljaj, koju je napisao dok je živio u Leipzigu, njemačkoj verziji Splita, to jest njemačkoj prijestolnici ispijanja kave. U 18. stoljeću ljudi u Njemačkoj su patili od kafefobije i nisu gledali pozitivno na kavu, nazvavši je đavoljim pićem, koja muškarcima smanjuje muževnost. Bach nije bio takvog mišljenja. Libretto Coffee Cantate te male komične opere kaže: kad ne bih popio svoju malu šalicu kave tri put dnevno, pretvorio bih se u smežuranu pečenu kozu. Kako pišu u Bachovi biografiji, jedno je sigurno. Bach je volio Boga, obitelj i liturgijsku glazbu, ali i pivo, i konjak, i kavu. Isto je mislio i Beethoven, koji je u svaku kavu stavljao točno 60 zrnaca kave. Zamislite, to treba to i izbrojati. Književnik Voltaire je pio do 50 šalica kave dnevno, a danski filozof Kierkegaard je svoju kavu zaslađivao s čak 30 kockica šećera. Sad vam je valjda jasno zašto ljudi na kavi pjevuše, prepričavaju svoje anegdote i filozofiraju. Pa učili su od najboljih. Kava je druga po veličini roba za trgovanje u svijetu iza nafte. Samo je voda popularnije piće od nje. Dnevno se popije blizu 3 milijardi šalica kave, od čega je trećina u Europskoj uniji. U Saudijskoj Arabiji žena može zatražiti razvod ako joj muž ujutro skuha lošu kavu. Mislim, ovako barem piše na papiru, ali sumnjam da je u praksi. Zrnca kave nisu zrnca poput graha ili ječma, već bobice. Rastu u grmu i spadaju u bobičasto voće. Ukoliko vam netko prigovara da mnogo sjedite na kavi i dangubite, vi mu recite da konzumirate voće i brinete za svoje zdravlje. Kava s mlijekom je zapravo smuti. A jedni od onih koji najviše konzumiraju ovo voće su i Hrvati, koji se nalaze na visokom 20. mjestu u svijetu. Idemo na kavu je okamenjena fraza našeg jezika, gotovo popularnija od one a di su pare. A koliko nam je kava bitna govori i činjenica da kad nemamo novca, kažemo, nemamo ni za kavu. A zašto je to tako? Preko 80% Hrvata starijih od 15 godina svaki dan pije kavu. Prosječan Hrvat u ispijanju kave provede 182 sata godišnje. Hrvati svake godine popiju 23.000 tona kave, to jest 3 milijarde šalica. Svaki čovjek popije 800 šalica godišnje, a to je 5,5 kg kave po stanovniku. A prema dostupnim podacima, kava se najviše pije kod kuće i na poslu. A to su jedno i mjesta na kojima se najviše gleda i božanstvena komedija. Zato, kavu u ruke i ostanite uz nas.